Pozdrav svima, u ovom videu rešavamo jednu pripremu za kontrolni zadatak, oblast sistem linearnih jednačina. Prvi zadatak, grafičkom metodom reši sistem jednačina. Dakle, s obzirom da imamo grafičku metodu, crtamo koordinatni sistem i crtamo grafike ovih jednačina prava. Dakle, imamo x osu, imamo y osu, dakle, u njihovom preseku je tačka 0, 0. Ovdje ćemo imati minus 1, minus 2, minus 3. Ovdje imamo 1, 2, 3, 4, 5. Ovdje imamo pozitivne vrednosti za x osu i ovdje imamo negativne vrednosti za x osu. Da bismo nacrtali pravu, treba da odredimo bar po dve tačke i za jednu i za drugu. Za prvu jednačinu imamo x, y i ja volim da uzmem preseke sa x i y osom, odnosno da mi prvo x bude 0, a zatim y. Ukoliko je x 0, imat ćemo da je 0 minus y jednako minus 2. Kada ovo pomnožim sa minus 1, y će biti 2. Zatim imamo ukoliko je y 0, imat ćemo da je x minus 0 jednako minus 2, dakle x je minus 2. A za drugu imamo x, y, tražimo vrednosti. Prvo x 0, zatim y 0. Ukoliko je x 0, imat ćemo da je y jednako 2 puta 0 minus 1, što je minus 1. I ukoliko je y 0, imat ćemo da je 0 jednako 2x minus 1, 1 je jednako 2x, sledi da je x jednako 1 polovina. Ajmo da nacrtamo grafike. Dakle, kod prve imamo tačke 0, 2, 0 na x, 2 na y, to je ova tačka ovde. Zatim imamo minus 2 na x, 0 na y, to je ova tačka ovde i sad ćemo da nacrtamo grafik. Dakle, ovo je x minus y je jednako minus 2. Sada crtamo drugu. Dakle, imamo tačku 0 minus 1, 0 na x, minus 1 na y, to je ova tačka ovde. Imamo jedna polovina na x, 0 na y, to je ova tačka ovde. I sad treba ovo da spojimo, pa će to izgledati ovako. Dakle, ovdje mora precizno crtanje da bismo mogli na osnovu ove slike da odredimo tačke x i y. Dakle, vidimo da je x y jednako, dakle x nam je 3, a y će biti 5. I to je naš konačni rezultat. Dakle, to je ova tačka A sa koordinatama 3, 5 i to je naše konačno rješenje. Idemo na sljedeći zadatak, drugi po redu, koji kaže metodom zamene reši sistem. S obzirom da imamo metodu zamene, dakle koristimo onu jednačinu koja nam je najpogodnija. S obzirom da ispred y nemamo konstantu, dakle 1, koristit ćemo nju pa ćemo reći y je jednako. Dakle, ja ću y prebaciti na drugu stranu i minus 2 ću prebaciti sa druge strane. Kada minus 2 prebacim, postaje plus 2. I sada u drugoj jednačini ovo menjamo. Dakle, umjesto y mi pišemo 4x plus 2 da je jednako 10. Podvučemo. Y je jednako 4x plus 2, a dole sređujemo 2x plus, dakle, ovo množi sve u zagradi, 20x plus 10 da je jednako 10. Pa podvučete. Y je jednako 4x plus 2, dole imamo 22x je jednako, 10 prebacujemo sa druge strane pa će biti 10 minus 10. Pa imamo da y je jednako 4x plus 2, a 22 puta x je jednako 0, podvučemo. Ovako ćemo sad prebaciti gore, prvu prepišemo. A dole ćemo imati, s obzirom da 22 puta x je jednako 0, x mora da bude jednako 0. Pa će y biti jednako 4 puta 0 plus 2, x je jednako 0, podvučemo.
y je jednako, pošto je 4 puta 0, 0, dakle y će biti 2, a x će biti jednako 0. I ovo je naše konačno rješenje, dakle xy je jednako 0, 2. Dakle, ovo smo rešili metodom zamene. Treći zadatak, reši sistem metodom suprotnih koeficijenata. 2x plus 3y je jednako 22, 3x minus 2y je jednako 7. Biramo, s obzirom da imamo suprotne koeficijente, ovdje imamo plus, ovdje minus. Ja ću ovdje pomnožiti sa 2 da bi tu bilo plus 6y, ovdje ću pomnožiti sa 3 da bi bilo minus 6y. Podvučemo, dakle proširujemo celu jednačinu sa 2, pa imamo 4x plus 6y da je jednako 44, a dole ćemo proširiti sa 3, pa ćemo imati 9x minus 6y je jednako 7 puta 3 je 21. Prepišemo bilo koju jednačinu, možemo čak i ovu prvu od ozgo, koju još nismo proširili, a ove dve koje smo proširili sabiramo. 4 plus 9 je 13, dakle imamo 13x plus 6y minus 6y je 0, ništa ne pišemo, 44 plus 21 je 65. Dakle, možete da prepišete koju god jednačinu želite, a ove dve sabirate. Dakle, imamo 2x plus 3y je jednako 22, a odavde će x biti jednako 65 podeljeno sa 13. Pa sad, mogu da promenim i redosled ove dve jednačine, pa prvo da kažem x je jednako 65 podeljeno sa 13 je 5 i da to sad zamenim u ovoj prvoj 2 puta, dakle x nam je 5 plus 3y je jednako 22. Zamenila sam da bi skratila postupak, inače bi morala da prepisujem pa da dobijem 5, pa tek u sljedeće da zamenjujem. Ovako sam skratila za malo. 2 puta 5 je 10 plus 3y je jednako 22. Podvučemo, x je jednako 5, 3y će biti 22 minus 10. X je jednako 5. 3y je jednako 22 minus 10 je 12, x je jednako 5, y će biti 12 podeljeno sa 3, y će biti 4, što znači da je xy jednako, dakle, 5, 4 i to je naš konačni rezultat. Idemo na četvrti zadatak, reši sistem pogodnom metodom. Dakle, ovdje ćemo birati metodu koju želimo, ali pre nego što to uradimo, moramo da sredimo ove jednačine i da ih svedemo na najprostiji oblik. Prvo što želimo jeste da se otarasimo razlomaka, pa množimo sa NZS za imenioce. Kod prve imamo 3 i 4, NZS je njihov proizvod što je 12, a kod druge 2 i 5, dakle NZS će biti njihov proizvod također što je 10. Pa kada prvu jednačinu pomnožim sa 12, 3 i 12 kad se skrati ostaje mi 4, pa puta x minus 5 plus ovdje 4 i 12 skratimo, postaje 3 puta y minus 5, da je jednako minus 4 puta 12 je minus 48. Kod druge jednačine 2 i 10 se skrati, postaje 5 puta u zagradi 3x minus 5 minus 5 i 10 kad se skrati ostaće 2, 2x minus 4 prepisujemo naravno u okviru zagrade i imamo minus 2 puta 10 što je minus 20. Dakle, svaki ovaj, da kažemo, sabirak morate posebno pomnožiti sa NZS. Sad sređujemo ovo dalje, kod prve dakle množimo 4x minus 20, također i ovaj drugi deo množimo 3y, 3 puta 5 je 15, pa imamo minus 15 da je jednako minus 48. Dole imamo 15x minus 25 minus 4x, ovdje minus i minus daje plus, 2 puta 4 je 8, da je jednako minus 20. Podvučete. Sada imamo 4x plus 3y je jednako minus 48, minus 20 minus 15 je minus 35, kad prebacimo sa druge strane bit će plus 35. Ovdje imamo 15x, imamo minus 4x, to će biti 11x, minus 25 plus 8 ćemo prebaciti sa druge strane. Dakle, minus 20, minus 25 plus 8 je minus 17, kad ga prebacimo bit će plus 17, pa podvučemo.
I sada ćemo imati, dakle, 4x plus 3y je jednako, minus 48 minus 3, plus 35 bit će minus, 8 minus 5 je 3, 4 minus 3 je 1, dakle minus 13. A dole dobijemo da je 11x jednako minus 20 plus 17, što će biti također minus, 20 minus 17 je 3. I sad podvučemo, 4x plus 3y je jednako minus 13, a x će biti jednako minus 3 kroz 11. Podvučemo i sad zamenimo 4 puta, minus 3 kroz 11 plus 3y je jednako minus 13. X će biti jednako minus 3 kroz 11 i dalje prepisujemo. Podvučemo, gore sređujemo, dakle ovdje ćemo imati minus 12 kroz 11 plus 3y je jednako minus 13, a x je jednako minus 3 kroz 11. Podvučemo, ovdje ću pomnožiti sve sa 11 da izgubim razlomak, minus 12 plus 3 puta 11 je 33, pa imamo 33y da je jednako. I sada množimo, dakle 13 puta 11, 13 puta 10 je 130 i imamo 13 puta 1 13, što znači ukupno 143, odnosno minus 143. X je jednako minus 3 kroz 11, prepisujemo i dalje. Odade će 33y biti jednako minus 143 pa plus 12. X je jednako minus 3 kroz 11, prepisujemo, podvučemo, 33y je jednako, dakle imamo minus 143 plus 12, a to je, dakle, minus, kad ovo oduzmemo, to je 131, a x je jednako minus 3 kroz 11, podvučemo. I imamo da je y jednako minus 131 kroz 33, a x je jednako minus 3 kroz 11. I ostavit ćemo ga u ovom obliku pošto dalje ne može da se rastavi. Dakle, xy je jednako minus 3 kroz 11, a y je minus 131 kroz 33 i to je naš konačni odgovor. To je sve za ovaj video. Pozdrav!